navodi Sidzi u svojoj risali, sad Sidzi kaže među ostaloga šta bi znali govoriti. Eš'ari i ostal kaže, ma bejne šujuhil hanabile, wa bejne ljehudi ila hasletum wahida. Kaže između hanbelijskih šehova, zašto ovdje govore hanbelije, braćo? Hanbelije su po pitanju akide na tarikatu ehlil hadisi. Malo je samo njih koji nisu mimo toga. Uzeli su znači akidu kako? Od imama Ahmeda i ostali od muhaditha. Ovi ostali su ne. Pa zato su bacali kamenje na njih. Pa kaže među ostaloga, između kaže Hanbelija, hanbelijski šehova i židovski učenjaka kaže samo jedna tanka nijansa. Opna. Tanka nijansa. Nema razlike velike. Nema velike razlike. Isti su. Samo kaže nešto malo ih dijeli. Kasle. Pa je Sidzi između ostaloga odgovorio dole. Jeste, kaže. Ta nijansa jeste da kod ovih jeste iman, a kod ovih jeste šta? Kufr. Učenjaci hadisa, oni koji nose iman, a učenjaci židova su oni koji nose kufr. To je tanko, ali je jedno iman, jedno je kufr.